قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Kaže Allah tebareke ve ta'ala, i oni se okreću od tebe, odnosno udaljavaju se od tebe, a njihove oči, iz njihove oči izlazi suze i žalosti zato što ne nalaze što bi udijelili za svoje putovanje. Natjecanje za ahiret. I kako je došlo u Kur'anu, tefil, inače u arapskom jeziku je fejdan, potop. Hoće se reći koliko su oni plakali, koliko im je bilo žao, nemoguće da se Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, malte ne da iz njihovi očiju ide potop, ide rijeka. Isto tako u toj bitci dolaze pojedinci do izražaja koje je Rasul sallallahu alejhi ve sellem odgojio da se natječu za ahiret. Pa vama dobro poznate natjecanje Abu Bekra Sidika i Omera radijallahu anhu. Uvijek se natiču za ahiret. Pa kaže Omer radijallahu anhu, kada Resul sallallahu alejhi ve sellem posticao svoje drugove da udijele imetak za vojsku koja će ići na Tebuk, kaže Omer, sada ovo je prilika da ja preteknem bar jedan put u životu Ebu Bekra. Radijallahu anhuma, pa kaže uzeo je pola svoga imetka, donio kod Resula sallallahu alejhi ve sellem i dao mu. Kaže mu Omere, a šta si ostavio ti svojoj porodici? Kaže, ostavio sam drugu polovinu imetka. I onda dolazi Ebu Bekr Sidik, koji nosi svoj cijeli imetak. I daje Resulu sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, o Ebu Bekr, šta si, kaže, ostavio ti svojoj porodici? Kaže, ostavio sam Allaha i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I kaže Omer, nema fajde više, sada natičem se Ebu Bekrom. Jel je vidljivo da njega ne mogu nikada preteći. Osmar radijallahu anhu isto tako dolazi kod Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad Resul sallallahu alejhi ve sellem postiče svoje drugove da udjeljuju za vojsku, pa kaže onaj koji opremi vojsku po teškoće, njemu pripada ženet. Pa kaže Osmar radijallahu anhu, o Boži poslaniće, ovo je 100 deva sa njihovim tovarima za vojsku. To sad kada bi možda se preobličilo u naše stanje, to može reći 100 kamiona, 100 cisterni, sa svim onim što nosi čovjek donira 100 kamiona. I kada Resul sallallahu alejhi ve sellem i dalje postiče na udjeljivanje, kaže o Boži poslaniće, evo još 200 deva sa teretima. Pa kada Resul sallallahu alejhi ve sellem treći puta postiče, on daje o sebe 300 još deva. To dođe 600 deva. Jedan čita vozni park. I kad Resul sallallahu alejhi ve sellem i dalje postiče na udjeljivanje ili opremanje vojske, Osmar daje 1000 zlatnika. I kada to saspe u kriru Resulu sallallahu alejhi ve sellem, Resul sallallahu alejhi ve sellem uzima i previće te zlatnike i kaže, o moj gospodaru, ja sam zadovoljan sa Osmanom, pa budi ti sa njim zadovoljan. Isto tako kaže, nakon ovoga što uradio danas Osman, ništa mu neće štetiti šta uradi nakon toga.